Gradska uprava u Zvorniku smještena je u zgradi izgrađenoj davne 1889. godine. Danas je u veoma lošem stanju i prema riječima nadležnog u gradskoj administraciji potrebno je što prije izgraditi novu. Dobijanje statusa grada, povratak pojedinih institucija i potreba za uslovnim prostorom glavni su razlozi da Zvornik dobije novi objekat lokalne uprave. Idejno rješenje je završeno, predstoji javna rasprava, raspisivanje tendera, a potom i početak izgradnje nove zgrade, ističu nadležni. Koja će se nalaziti odmah iza ove postojeće zgrade, tako da će ovaj dio gdje se upravo mi sada nalazimo biti, kada se ta zgrada završi srušen, tu će biti određen plato, dok ovaj drugi dio zgrade koji je već star 120 godina, njega ćemo rekonstruisati i on će imati određenu svoju namjenu. Predviđena je izgradnja savremenog objekta površine 3.500 kvadratnih metara, a trebalo bi da počne na ljeto i da obezbijedi kvalitetnije uslove za rad. A na taj način ćemo pomoći i našim građanima u smislu bolje efikasnosti gradske uprave. Postojeći objekat je dosta star i već ima dosta problema sa njim, tako da je izgradnja novog objekta jako potrebna. Trebalo da zadovolji sve potrebe, znači lokalne samouprave, s obzirom da smo u zadnjih 2-3 godine već postali grad i da određene ustanove, institucije se polako vraćaju u naš grad. Još nije utvrđeno koliko će sredstava biti potrebno za ovaj projekat, a u lokalnoj upravi se nadaju da će u sredstva iz gradskog budžeta pomoći i vlada Republike Srpske.